daću im ove vode. 18. travnja 1974. Zar ne shvaćaš da, kao što suha zemlja vapi za kapljom rose, tako i moja crkva odavna očekuje ovo moje djelo koje ja sama upravo izvodim među svojim svećenicima. Upravo su svećenici moje crkve danas najpripravniji i najželjniji da ga prihvate. Pometnje i tolika otpadništva ovih posljednjih vremena osušili su duše tih mojih sinova. Sada im je tako potrebna čista, bistra voda koja bi utažila njihovu veliku žeđ. Ja ću im sama dati ove vode. Radi toga budi mi ti sve više na raspolaganju. Prepusti se posve mome vodstvu jer ja imam velikih planova. Sada se moraš osloboditi svake druge obveze radi mog pokreta. Skupljaj, sine, posvuda moje predrage sinove. Veoma im je potrebno da se upoznaju, da se susreću, da se vole kao braća, da se međusobno pomažu i da se međusobno hrabre da bi mogli uvijek ići u jednostavnosti i predanju po teškom i bolnom putu ovoga vremena. Ja ću biti s tobom, ne boj se. Kao majka opskrbit ću te svime, kućom, odijelom, hranom, kao što samo majka zna učiniti. Potpuno ću te lišiti svakog ljudskog oslonca i dovesti te u stanje potpune napuštenosti, da se napokon naučiš činiti ono što se meni najviše sviđa i što od tebe uvijek tražim. Pouzdaj se samo u mene. Pusti da te uvijek ja vodim. Očekuj i traži sve od mene. Kakvu radost osjeća moje majčinsko srce kad ti od mene nešto tražiš. Traži od mene sve za svoju braću svećenike, moje predrage sinove, i sve ćeš dobiti, jer je moje bezgrešno srce u njima već započelo svoj veliki trijumf.